U današnjem video radu predstavljam novo i modernizovano naoružanje namenjeno za opremanje jedinica Vojske Srbije ove i sledeće godine, koje je bilo prikazano i na jučerašnjem prikazu naoružanja u Nišu. Na početku prikaza naoružanja u razgovoru zamenika ministra odbrane Srbije zaduženog za materijalne resurse Miloradovića i predsjednika Srbije moglo se saznati da se u kompaniji Prvi Partizan iz Užica, pored Solid Bullet Ammunition, radi nova protipancirna municija kalibra 12,7 mm, a da se u pogonu za proizvodnju municije kompanije Jugoimport SDPR u Uzićima proizvodi nova municija po specijalnoj tehnologiji koja je u samom svetskom vrhu. Tenkovi M84 se modernizuju na nivo AS1 u prvom delu, a kasnije na nivo AS2, i da u okviru njihove modernizacije oni dobijaju eksplozivno reaktivni oklop M19, o kom sam ja već govorio u svojim video radovima o modernizaciji tenkova M84, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Po mom skromnom mišljenju, kako sad stvari stoje, može se očekivati ceo bataljon ovih glavnih borbenih tenkova polovinom sledeće godine. Kako je tom prilikom Nenad Miloradović najavio, u sklopu njihove modernizacije se radi na vrhunskim ometačima dronova, kojima moraju biti zaštićeni od ovih sve više aktuelnih pretnji iz vazduha, dok je predsjednik Srbije na to zatražio da se što pre konstruišu i prostiji kako bi domaći tenkovi M84 što pre bili zaštićeni od dejstva dronova. Modernizovano borbeno vozilo pešadije M80 je bilo prikazano sa DUPS 20 i DUPS 30, odnosno postojeće dve verzije modernizacije ovog borbenog vozila, verovatno označeno kao AB1 i AB2. Ono što se zna je da bi do kraja ove godine trebalo biti modernizovano 26 ovih vozila, pa ćemo se vrlo brzo uvjeriti da li će se to i ostvariti u navedenom roku. Po navodima Miloradovića, ovu modernizaciju karakteriše da se uz ulaganje manjeg iznosa dobija borbeno vozilo koje je na približnom standardu kao i nova borbena vozila pešadije koje se danas proizvode u svetu. Što se tiče novog modularnog višecenog lansera raketa Tamnava, rečeno je da su svi sistemi ovog raketnog sistema testirani, materijali za proizvodnju obezbeđeni, da će se raditi veliki divizion, što znači da će se raditi od 18 do 24 ovih raketnih lansera. Jedino što fale su kamionske Kamaz šasije koje za sada ne mogu da se dopreme u Srbiju, pa je navedeno da će se uz pomoć Vojske Srbije obezbediti kamionske šasije od kamiona koji se već koriste u njihovim jedinicama. Po mom mišljenju radi se o kamionskim šasijama pogona točka 8x8, verovatno na bazi novog kamiona FAP 3240. Od raketnog naoružanja koristit će se rakete kalibra 128 mm i to M18 dometa do 20 km, M20 dometa do 45 km i rakete kalibra 262 mm koja ima korekciju putanje i maksimalno rasturanje od cilja od 15 metara na maksimalnom dometu od 70 km. Predsjednik Srbije ovom prilikom tražio da ako Tehnički opitni centar uskoro odobri uvođenju naoružanja ovih raketnih sistema, da se 2 do 3 samohodna lansirna oruđa Tamnava nađu do kraja godine u mešovitoj artiljerijskoj brigadi iz Niša, gde će zamenuti stare višecene lansere raketa Orkan 2. Inače, navedene rakete radi kompanija Krušik iz Valjeva. Što se tiče prikazanog modularnog ognja M18, on ove godine ulazi u naoružanje artiljerijsko-raketnih jedinica Vojske Srbije, zajedno sa raketnim sistemom ALAS, koji se nalazi na ispitivanju u Tehničkom opitnom centru. Rečeno je da sa ovim raketnim sistemom gađano na 22 km udaljenosti 2 puta u okviru Tehničko-opitnog centra u Nikincima i na 6 km udaljenosti u noćnim uslovima na test poligonu na Posoljunskim livadama, kada je pogođena meta veličine 1x1 metar. Kompanija Krušik iz Valjeva će proizvoditi rakete ALAS, a kompanija Teleoptik je napravila glave za samonavođenje ove rakete sa termovizijskom kamerom. Za prikazanu samohodnu top haubicu 21 Gvozdika je navedeno da posle modernizacije koja uključuje njenu digitalizaciju povećava brzina otvaranja vatre 4 puta, a njen domet povećan je za 38%, odnosno na preko 20 km sa novom municijom. Što se tiče vučne verzije top haubice Nora A, radi se na njenoj prekalibraciji sovjetskog kalibra 152 mm u NATO kalibar 155 mm, da bi se unificirala sa samohodnom top haubicom Nora B52 M15.
Za divizione top haubica Gvozdika je modernizovano i komandno vozilo Kot na sovjetskom oklopnom transporteru MT-LB, u čijem sastavu se nalaze po 2 ovakva vozila. Najnovija isporuka helikoptera H-145M uključuje 7 ovih helikoptera koji posjeduju najbolji sistem upravljanja vatrom H-Force 3 i laserski protioklopne vođene rakete. Prikazani samohodni višecevni lanser raketa Plamen S će se zameniti modernizovanim ognjevima M17, koji su modernizovani i uvršteni u naoružanje artiljerijsko-raketnih jedinica u količini od jednog diviziona, odnosno 18 lansirnih vozila. Kako bi se povećala vatrena moć artiljerijskih jedinica Vojske Srbije i popunjeno zaliha artiljerijske municije na 100%, u kompaniji Sloboda Čačak i u kompaniji Jugoimport SDPR su otvorene duple linije za 2 procesa u izradi artiljerijskih granata. Sada se trenutno proizvodi 30.000 artiljerijskih granata kalibra 155 mm godišnje, dok je predsjednik tražio da se poveća na 100.000 ovih artiljerijskih granata godišnje. Na protivoklopnom lanseru raketa Bov Polo su prikazane vođene protivoklopne rakete Maljutka 2T, od kojih su posebno bile zanimljive one sa termobaričnim bojim glavama, koje su izuzetno efikasne u dejstvu protiv žive sile u zaklonima, jer isisavaju vazduh prilikom detonacije bojeve glave. Što se tiče prikazanog BOV OT, odnosno borbenog vozila MRAP M21, navedeno je da može da izdrži pogodke municije kalibra 20 mm sa prednje strane, a kasnije tokom prikaza su inženjeri VTI-a potvrdili da izdržava spreda pogodke municije kalibra 30 mm, dok na boku ima pogodak municije kalibra 12,7 mm. Zna se da su već 2 partije ovih modernizovanih borbeno-oklopnih vozila na bazi BOV-3 uvrštene u naoružanje jedinica Vojske Srbije, namenjenih pre svega za prevoz odeljenja vojnika jedinica za specijalne operacije. Modernizovana Strela 10 će sa raketom RLN S-10 moći da pogađa i bespilotne letelice u kategoriji male, jer nova raketa RLN S-10 sa booster motorom može da pogađa ciljeve u vazduhu do daljine od 12 km i visine od 8 km. Modernizovaće se svih 6 lansirnih vozila raketnog sistema trupne PVO Strela 10M, koja se nalaze jedino u prvoj brigadi kopnene Vojske Srbije. Prikazana je najnovija i najmoćnija verzija hibridnog sistema PVO domaće proizvodnje PASARS V4, za koje je navedeno da sve vrste ciljeva detektuje cilje uz pomoć termovizijske kamere, a od naoružanja koristi Bofors L-70, vođene protivoklopne rakete Maljutka 2T5, lake prenosne raketne sisteme Mistral 3 i da u ovoj verziji cena ovog sistema PVO iznosi 1,5 miliona eura, što je više puta jeftinije u odnosu na slična borbena vozila na svetskom tržištu, kao što je američki IM Šorad. Modernizovani laki prenosni raketni sistem Igla ili Tišilo, kojih ima 54 na naoružanju Vojske Srbije, su modernizovani sa elektronskim okularom koji predstavlja prijemnik podatak o cilju koji se gađa, pa je prestala potreba za drugim članom koji je vizualno osmatrao ciljeve u okruženju, jer je sada uvezan sa radarom Žirafa koji šalje podatke o cilju operateru Igle. Detaljnije o modernizovanom lakom prenosnom raketnom sistemu Igla sam već pravio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Prikazani modernizovani radar Žirafa je digitalizovan i sada ima digitalni radarski prijemnik i prikazivač podataka o cilju i malo šumni pojačavač signala koji značajno poveća sposobnost u otkrivanju ciljeva ovog radara. Takođe po Miloradoviću, novonabavljeni radar tipa GS-40 ulazi u naoružanje jedinica niske, odnosno trupne PVO. Jedna od značajnijih vesti na ovom prikazu naoružanju u Nišu se tiče objavljene vesti da su od Mađarske nabavljeni dodatni divizioni raketnog sistema PVO 2K12 Kub, koji će biti modernizovani kao i kubovi PVO Srbije na nivo Kub FM. Modernizacija na nivo Kub FM se odvija u organizaciji kompanije Jugoimport SDPR i Vojske Srbije, a najbitnija karakteristika ove modernizacije je to što će sada baterije ovog sistema moći da rade u pasivnom režimu rada bez isijavanja radara, čime se povećava borbena žilovost i zaštita posade ovog sistema PVO od napada protiv radarskih raketa. To je zato jer se na radarskom stubu nalazi modernizovana kamera za pasivno uočavanje cilja u vazduhu,
a modernizacijom je zamenjen i ceo digitalni prijemnik, odnosno više od polovine elektronskih komponenti je zamenjen novim, čime je produžen resurs upotrebe ovog sistema PVO. Još jedna zanimljiva vest sa ovogodišnje prikaza naoružanja u Nišu je izjava predsjednika Srbije da stiže dodatna količina raketa za protivoklopne vođene rakete Kornet, što znači da će značajno porasti vatrena moć Vojske Srbije u protivoklopnoj borbi. Naoružana bespilotna letelica Pegaz će biti naoružana domaćim laserskim vođenim protivoklopnim raketama izrađenim na bazi kineske protivoklopne rakete FT-8D, kao i planirajućim minobacačkim minama. Kamikaza dron Osica, čiji se početak proizvodnje očekuje krajem ove godine, će se koristiti u paru sa bespilotnim letelicama Vrabac, koje će vršiti akviziciju cilja, a njegove koordinate predavati operateru za navođenje kamikaza drona Osica radi uništenja uočenog cilja. Što se tiče vojnih dronova iz privatne kompanije PRDC, predsjednik Srbije istakao zamerku na račun drona IK Bombarder, odnosno IK-20M, da je naoružavanje ove vrste drona sa 6 i više minobacačkih mina preskupo za upotrebu. U okviru masovne proizvodnje domaće kamikaza drona Komarac, predsjednik Srbije je najavio da će za 1,5 dana svaki pešadinac upotrebljavati ovakav dron. Prikazane su dve varijante kamikaze drona Komarac, jedna sa bojom glavom kalibra 50 mm i dometom do 2 km za jednokratnu upotrebu i druga sa bojom glavom od 5 kg sa doletom od 5 km namenjenog za višekratnu upotrebu. Tada je najavljeno da će se raditi i treća varijanta ovog kamikaza drona Komarac 2, koji će daljinski ispaljivati boju u glavu. Što se tiče kopnenih dronova Miloš, rečeno je da za sada u naoružanju jedinica Vojske Srbije samo prvobitna varijanta Miloš V1, dok je najmoćnija varijanta Miloš V2 na ispitivanju u tehničko-opitnom centru, a do danas nije uvedena u naoružanje logistička varijanta Miloš L, koja se navodno upravo kupuje za opremanje Vojske Srbije. Što se tiče prikazanog kamikaza drona kompanije Jugoimport SDPR, koji je prvi prikazan kao domaći kamikaza dron, a odnosi se na dron Gavran 145, zamjenik direktora ove kompanije Ilijaković je opet najavio da će ovaj dron do kraja godine biti u opitnom tehničkom centru na ispitivanjima radi njegovog uvođenja u naoružanje Vojske Srbije najranije sledeće godine. Inače, radi se o varijanti Gavrana sa elektropogonom što ga čini bešumnim i dometom do 50 km, a varijanta Gavrana sa benzinskim motorom i doletom do 150 km će se raditi kasnije. Domaći ometač dronova Adro je proizveden u malom broju radi ispitivanja, a predsjednik Srbije je zahtevao povećanje njegove proizvodnje, na što je Miloradović odgovorio da je plan da se ovim ometačem opremi svaki bataljon kopnene Vojske Srbije. U izradi su kompleti vojne uniforme M20 namenjeni opremanju pripadnika izviđačko-diverzantskih i jedinica za specijalne operacije, kao i najnoviji komplet uniforme M21 namenjen vojniku Vojske Srbije sa T-19 modulom balističke zaštite koji će biti opremljen i modularnom puškom M19. Vojnici regruti koji će biti pozivani u jedinice Vojske Srbije će takođe imati novi komplet uniforme i modernizovanu pušku zastava M70 u varijanti zastava M05. Počeće i proizvodnja kartične tenkovske granate kalibra 125 mm sa programiranim dejstvom radi dejstva po živoj sili u zaklonima ili sporo letećim helikopterima, jer se tempirano detonira iznad ili ispred gađanog cilja, čime se značajno povećava njena efikasnost u dejstvu po cilju. Još jedna vest koja je odjeknula kao bomba, a koju je najavio zamjenik ministra odbrane Miloradović, da se konstruiše minobacač znatno veće kalibra koji je prema najavama veći od onog najvećeg koji se trenutno koristi u Vojsci Srbije od 120 mm, da se to radi na bazi modernizacije haubice. O kakvom je novom složenom borbenom sredstvu reč, verovatno ćemo saznati u toku ove godine. I na kraju, ono što sam već najavio u svom prethodnom video radu, novi raketni sistem trupne PVO iz Kine, HQ-17AE, još nije isporučen Vojsci Srbije i zato nije bio izložen na ovom prikazu naoružanja, ali se njegova isporuka očekuje u toku ove godine.